Mekruh je da se mejit ukopava u tri vremena. U vremenu kada sunce izlazi, kada je sunce na sredini neba i kada sunce zalazi. Radi hadisa Ukveta ibn Amira radijallahu anhu, da je rekao, zabranio nam je poslanik sa osreme da klanjamo u tri vremena i da ukopavamo naše mrtve, kada sunce izlazi dok ne oskoči i kada je u sredini neba, znači dok ne pređe na drugu polovinu i kada krene ili kada počne zalazi dok ne zađe. Ukopavanje noću bez potrebe je mekruh. Prenosi se u hadisu Džabira, koga bilježi Muslim, da je su ukopali jednog od ashaba po noći, pa ga nisu zamotali lijepo u ketine, pa je poslanik sasvim zabranio da se ukopava po noći, osim ako je čovjek prisiljen na to. Znači, ako postoji mogućnost da bi se mejit mogao promijeniti, da bi mogao se kvariti, jer njegovo tijelo i tako dalje, onda nema smetnje da se kopa po noći. Šejh Albani rahimehullahu ta'ala je ukopan u 11 sati na večer. Preselio je u 4, posle ikindije u 11 na večer ukopan. Nikoga nije dozvolio da se iko obavještava, znači ostaje oporuku da se ne sve niko obavještava za njegove dženaze, ne se biti javna obavijest. I opet je 7000 ljudi bilo na dženaze. Na večer. Jer ljudi su, puno veći broj ljudi šta na dženazi, po danu, nego na večer. Biće manji broj ljudi, znači ako se na večer bude klanio manji broj ljudi, onda ljudi dođu na dženazu. Šta mislite njega probuditi u 2 sata dođe na dženazu? I kada bi došao, spavaće na dženazi. Nisu, znači, ljudi prisutni, niti može čovjek biti koncentrisan da uči dovu iskreno i sve o tome, pa je zato bolje, znači, i preče da se i sunne da se dženaza klanja po danu. Osim, kažemo, ako postoji za to nekakav razlog, onda je to drugo. Jer prenosi se od poslanika, da je ukopavao, došao kod Tirmizije sa dobrim lancem prenosilaca, da je ukopavao po noći i da je čak jedne prilike spustio svjetlo ili svijeću da je spustio sa sobom, znači onaj, ili ovaj, u kabur, da bi vidio, znači, kako će mejita šta smjestiti. Pa znači, došlo je ukopavanje po noći, no međutim, kako je došlo pred ovom hadisu, osim ako je čovjek prisiljen, znači, da to učini. Pa lahko smo pomirili, znači, 2 hadisa, jer je to slučaj bio poslanik sa osreme prisiljen, ili postoje, znači, nekakav razlog po kojem je poslanik sa osreme ukopao ovoga čovjeka po noći.